Pušte se sad, tamo je među vremenu Ivan Ostojić skočio. Ide sada Vito Kovačić. Pa Filip Mrčić očekuje proskok. A gledamo drugu skupinu. Luka Čičak 3 staza, Bruno Đusko 4 staza, Jurica Hrcigonja 5 staza, za mladost Mlina staza 6, Buti staza 7. To su nam godišta 2000. do 2004. Dakle, mlađi seniori, juniori, mlađi juniori. U utrci 400 pretvore vidjet ćemo 58-20 tisuća je Franko Novokne. Da li će biti ovo brza skupina, vidjet ćemo sada, nakon što se preskoče dvije prepone, ovdje čini se u stazi 3 vodi. Luka Čičak, staza 3, Luka Čičak će biti prvi, sporija utrka, 63-30. Luka Čičak, 63-30, njegov novi...